Nakon što su privrednici Srebrenika iskazali svoje nezadovoljstvo trenutnim stanjem u privredi, ukazujući na problematičan odnos izvršne i zakonodavne vlasti, pitali smo gradonačelnika Srebrenika Nihada Omerovića kako on komentariše navedene izjave. Pa ja sam imao priliku da putem elektronskih medija dijelom dođem do uvida u izjavu sa, odnosno preskonferenciju udruženja privrednika na kojim je prisustvovao predsjednik udruženja gospodin Sulejman i sekretar udruženja Ekrem Omerović. I donekle su me iznenadile takve izjave i takve tvrdnje od strane predsjednika i sekretara udruženja privrednika. Iz kojih razloga su me iznenadile, obzirom da su to osobe koje su više godina, možemo reći više decenija, uključene u sve životne, privredne i političke tokove na području nekada naše općine, sada našega grada, da oni više nego poznaju i ljude i prilike koje vladaju i u proteklom vremenskom periodu, a i trenutno sada u ovim okolnostima. Zašto ovo govorim? Govorim iz sljedećih razloga. U ovom saopštenju koje je dato u medije, ističe se da već duži vremenski period zbog sujete pojedinaca uzvišenoj i zakonodavnoj vlasti opštine Sremnik prisutni su problemi funkcionisanja vlasti. Ja ih pozivam da imenom i prezimenom identifikuju osobe i da identifikuju momente i zbog čiji sujeta dolazi do opstrukcije u izvršnoj i predstavničkoj vlasti grada Srebrenika. Naime, svi možemo vidjeti u kakvoj situaciji se trenutno nalazimo, kakvi su odnosi unutar predstavničkog tijela gradskog vijeća, koliko traju sjednice gradskog vijeća, sa čije strane i po čijoj direktivi i diktaturi vrše se neprekidne opstrukcije. Sve na način, a to ponavljam već duže vrijeme, da gradsko vijeće kao predstavnički organ koji treba da donosi odluke za potrebe i u ime svih građana i udruženja privrednika ne bi funkcionisalo na način na koji treba da funkcioniše. Jasno se može vidjeti sa čije strane i pod čijom političkom direktivom se vrše predmetne opstrukcije. Nadalje, stoji da opštinsko vijeće i načelnik veoma malo poduzimaju da privredni subjekti imaju povoljni ambijent privređivanja. Činjenica da ambijent na području našeg grada nije na onom nivou na kojem bi trebao da bude kad su u pitanju okolnosti u kojem treba da žive i rade svi naši poslovni subjekti. Ali također i u ovom slučaju moramo biti konkretni i identifikovati stvarne probleme. Moramo kazati šta su nadležnosti izvršne vlasti grada Srebrenika, a šta su nadležnosti i obaveze predstavničkog tijela. Mi smo ranije u proteklom periodu od godinu dana imali nekoliko sastanaka sa udruženjem privrednika. Imali smo jedan širi sastanak koji je vodio predsjednik udruženja privrednika na kojem su prisustvovali predsjednici klubova gradskog vijeća, predstavnici svih institucija izvršne vlasti i na kojem su definisane konkretne mjere, zadaci i zaduženja. Zadaci i zaduženja izvršne vlasti bile su da se prema opštinskom vijeću, sada gradskom vijeću, delegiraju ključne odluke, riječ je bilo o tri odluke kojim se definišu prije svega visina i iznosi parafiskalnih nameta kojima se opterećuju privredna društva koje rade na području grada Srebrenika. Sve te odluke za koje je zadužena izvršna vlast grada Srebrenika su urađene i pripremljene od strane resornih službi gradske uprave grada Srebrenika i nalaze se već duže vrijeme u stručnoj službi gradskog vijeća. Ponavljam, ovakvim načinom rada gradskog vijeća, ovakvim opstrukcijama, ovakvim odugovlačenjima trajanja sjednica, ja ne mogu predvidjeti niti bilo koji zvaničnik izvršne vlasti kada i na koju sjednicu će te odluke doći na red i kada će biti razmatrane. A činjenica da je njihovo razmatranje i njihovo usvajanje više nego potrebno kako bi se parafiskalni nameti definisali u novim iznosima i kako bi se potvrdila ona naša ranija težnja i ranije naše izjave koje su date da će iznos novo utvrđenih parafiskalnih nameta za sve poslovne subjekte biti među najpovoljnijim na području čitavog Tuzlanskog kantona. Nadalje, ono što je također ključno istaknuto je da je
antagonizam koji je prisutan između načelnika opštine i opštinskog vijeća da se negativno reflektuje u sveukupnom razvoju ove društveno-političke zajednice. Mislim da je ovo ključno i da je ovo politički dirigovana konstatacija, nedobrana namjena naravno strane udruženja privrednika. Mislim da je intencija ovakvog jednog stava, ovakve jedne izjave, da se kompletna izvršna vlast na čelu sa gradonačelnikom stavi u funkciju političkih moćnika koji zaista hoće da minimiziraju ulogu, zadatak i funkciju izvršne vlasti, koji hoće jednostavno da stave pod okove sve institucije ovog grada, kako bi izvršna vlast i gradonačelnik bili nijemi poslušnici u izvršavanju njihovih usko interesnih ciljeva. Mi možemo na neki način prevazići ovo trenutno stanje, da nema ovog političkog trvenja, ali samo na jedan način, da se nijemo pognemo, da slušamo političke moćnike, a mi dobro znamo ko su ti politički moćnici, i da izvršavamo njihova naređenja. Ja evo sada na ovom mjestu tvrdim da to nikada nećemo zasigurno uraditi, da nećemo biti nijemi poslušnici niti jedne politike koja nije produktivna, koja nije korisna za ovaj grad, a samim tim i za sva privredna udruženja. U skladu sa zakonom ćemo izvršavati svoje zadatke i poslove. Sve ono što je neophodno ćemo delegirati prema predstavničkom tijelu, gradskom vijeću, a mi ne možemo uticati kako će i na koji način teći sjednice gradskog vijeća, kada će i u kojim vremenskim periodima biti razmatrane određene odluke i u konačnici ono što je najbitnije i da li će iste biti usvojene. Svima onima koji su imali priliku pratiti rad gradskog vijeća, mislim da je i više nego jasno šta je cilj određenih otuđenih političkih centara moći, da je jednostavno osnovni cilj da se paralizira svaki normalan tok života. Ja također ću evo sada odgovorno kazati da zasigurno to neće poći za rukom niti jednom otuđenom političkom centru moći, da ćemo se radom i zakonitošću suprotstaviti svim tim tendencijama i da ćemo naročito u 2020. godini pokazati svim građanima i svim poslovnim subjektima da smo u funkciji rada, reda i zakonitosti. Privrednici su u zahtjeve odredili i rok ispunjenja zahtjeva, ali i ukazali na mogućnost pokretanja građanske neposlušnosti. Gradonačelnik Niha Domerović je povodom toga izjavio da privrednici trebaju najprije sagledati posljedice koje bi izazvalo takvo jedno dešavanje na području grada Srebrenika. Pa vidite, oni mogu stavljati uslovljavanja sva ona koja oni misle da su produktivna i da su realna. Međutim, sve mora imati svoju opravdanost. Prije svega, oni moraju sagledati posljedice koje bi izazvalo takvo jedno dešavanje na području našeg grada. Dalje, moraju sagledati da li bi to bilo i u čijem interesu i u čijem cilju. Mislim da nema apsolutno razloga za takva, pod navodnicima, dešavanja na području našeg grada, da razlozi nisu zasigurno u radu i angažovanosti izvršne vlasti. Ukoliko neko želi da skrene pažnju sa stvarnih problema, može ići u ove tokove, ali jednostavno on će snositi odgovornost za takva jedna dešavanja. Ne bi sada ovom prilikom da otvaram neke druge teme, baš radi određenih tenzija koje vladaju već na području našeg grada, da ne bismo došli u situaciju da moramo smirivati određene neke nove, pod navodnicom, političke strasti, ne bi postavljao pitanja možda transparentnosti i rada udruženja privrednika, kako i na koji način i koliko privrednih udruženja predstavlja ovo udruženje privrednika, da li je uistinu 100% u funkciji udruženja privrednika ili možda na neki način sa ovim preskonferencijama pokušava skinuti ili preusmjeriti rješavanje stvarnih i najbitnijih problema za sve poslovne subjekte možda na neku drugu političku stranu.